Koreni firme Komnenović Auto potiču iz 1971. godine, kada je osnivač Pavle Komnenović ušao u svet automobilizma. Jedan od najuspešnijih vozača svih vremena vozio je u svim klasama, od popularnog Fiće do Ferrarija. Van serijski talenat i strast prema automobilima donijeli su mu titulu višestrukog prvaka Jugoslavije. Preko 400 osvojenih nagrada, preko 500 prodatih automobila godišnje, preko 4000 prodatih automobila samo u poslednjih 10 godina. Temelji autokuće postavljeni su u servisu za održavanje automobila. Nižući titulu za titulom, Pavle je lično popravljao automobile nekad i noću. Na raspolaganju imao jednu dizalicu i tri garažna mesta, a servisirao je ne samo putničke, već i sofisticirane sportske automobile. 1992. godine servis prerasta u porodičnu firmu Komnenović Auto. Sa General Motorsom potpisan je i prvi ugovor o prodaji i servisiranju vozila marke Opel. Predan rad, tehnološka kompetencija, usredsređenost na klijente, stalno usavršavanje samo su neke od karakteristika koje su sinonim za kompaniju Komnenović Auto. Preko 20.000 servisiranih automobila do danas. Danas je Komnenović Auto najveći Opel dealer na teritoriji Srbije i jedan od glavnih strateških partnera Opela na teritoriji jugoistočne Evrope. Pokreću nas nove ideje, nove tehnologije, novi klijenti. Dobrodošli u novi salon automobila. Ovo je samo početak.